Sindikat rudnika Krijeka zbog trenutne situacije u ovim rudnicima i blokadi računa izrazio je svoju zabrinutost i nezadovoljstvo. Smatraju da se već dugo vremena nagomilani problemi ne mogu i ne smiju dalje ignorisati, jer predstavljaju realnu opasnost da u vrlo kratkom roku uzrokuju potpuni kolaps rudnika. Račun rudnika Krijeka je blokiran. Samim time je upitna isplata avgustovske plate. Mi smo prošlu platu dobili do 13. u mjesecu. Član 43 granskog kolektivnog ugovora kaže da su periodi isplate ne mogu biti duži od 30 dana. Međutim, nije plata osnovni povod ovog svega. Jedno opšte nezadovoljstvo rudara Krijeke je što bez obzira na ostvaren rezultat moraju da brigaju za budućnost svoju. Nezadovoljstvo je tim veće jer niko od nadležnih za rješavanje problema uzrokovanih blokadom računa nije našao za shodno da odgovori i ispoštuje prijedloge sindikata. Smatraju da njihovi prijedlozi mogu obezbijediti efikasno funkcionisanje rudnika. Za avgust mjesec rudari Krijeke su iskopali 198.000 tona uglja. To je fantastičan rezultat. U okolnostima u kojima je realizacija investicione faze vladajućih društva u procentu od 3%, znači, oni su obećali da će u periodu od 2016. do 2018. godine u rudnike Krijeka uložiti 158 miliona maraka. Iako je stanje na terenu loše bez novih upošljavanja i ulaganja u modernizaciju opreme koja je stara koliko i sami uposlenici iz ovog sindikata ističu da je povećana proizvodnja isključivo plus snalažljivosti rudara i improvizacije na terenu, ali isto tako upozoravaju da rad na takav način više ne ide. Stoga će ukoliko do 25. septembra uprave ne izvrši isplate plata, toplog obroka, prevoza, zdravstvenog osiguranja, kao i ukoliko potpuno ne ispoštuje sve obaveze prema uposlenicima u skladu sa kolektivnim ugovorom o pravima i obavezama poslodavca i radnika u oblasti rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine, u štrajk krenuti 26. septembra 2017. godine u svim rudnicima, organizacionim jedinicama i direkciji društva u ZD Rudnici uglja Krijeka. Mi smo ovom prilikom i kazali, plata jeste problem, rudari čekaju platu, ali ako toliko proizvedete i postavi vam upitna plata, onda se pitamo da li ovi rudnici Krijeka trebaju državi, ako ne trebaju neka kažu nama, mi u sindikatu znamo šta nam je dalje činiti. Ovako više ne ide.